Zinedine Yazid Zidane je bivši francuski fudbaler i reprezentativac kabilskog porekla i trener je španskog giganta Real Madrida. Zinedine Zidane je bio vezni igrač i dugo godina je bio član reprezentacije Francuske sa kojom je osvojio svetsko prvenstvo 1998. i evropsko prvenstvo 2000. godine. Karijeru je završio u finalu svetskog prvenstva u Nemačkoj 2006. protiv Italije, gde je bio isključen u drugom produžetku nakon što je glavom u prsa udario italijanskog beka Marka Materazzija, ali je i pored toga dobio zlatnu loptu za najboljeg igrača prvenstva. U svojoj karijeri je igrao za Cannes, Bordeaux, Juventus i Real Madrid. Kada je iz Juventusa prešao u Real za 76 miliona evra, postao je najskuplji fudbaler u istoriji ovog sporta. Sa Realom je osvojio Ligu šampiona 2002. postigavši pobednički gol protiv Bayer Leverkusena. Zidane je jedini igrač uz Ronalda koji je tri puta izabran za najboljeg igrača sveta po izboru FIFA, a još tri puta se našao među prvih tri. Zidane je svoju fudbalsku karijeru započeo u juniorskom timu Saint-Henri-a, lokalnom klubu iz Marselja. Sa 14 godina odigrao je prvu sezonu u juniorskoj ligi, gde ga je primetio Cannesov scout Jean Varadou. Zidane je otišao u Cannes na 6 nedelja probe, ali je nakon toga još 4 godine proveo u tom klubu. Svoju prvu utakmicu u francuskoj prvoj ligi odigrao je sa 17 godina, a svoj prvi gol je postigao 8. februara 1991. kada mu je za nagradu klubski predsjednik poklonio auto. Vrhunac njegove prve sezone u Cannesu je bio plasman u Kup UEFA. Zidane je sezone 1992-1993. prešao u Bordeaux, sa kojim je 1995. osvojio Intertoto Kup i igrao u finalu Kupa UEFA 1996. godine. Te iste godine Zidane je prešao u redove italijanskog Juventusa, tadašnjeg aktuelnog osvajača Lige šampiona, za 3 miliona funti. Zidane u ekipi Marcella Lippija postao glavni organizator igre. Prve sezone sa Zidanom Juventus je osvojio Scudetto i Interkontinentalni kup. Također su igrali u finalu Liga šampiona 1997. u kom je Juventus izgubio od Borussije Dortmund rezultatom 3-1. Iduće sezone je postigao 7 golova u 32 utakmice i tako pomogao Juventusu da zadrži naslov prvaka Italije i opet je nastupio u finalu Lige šampiona u kom je Juventus opet poražen, ovaj put rezultatom 1-0 od madridskog Reala. Na kraju te sezone Zidane je izabran za najboljeg fudbalera sveta. Tokom 5 sezona u dresu Juventusa Zidane je postigao 24 gola. 2001. godine Zidane je potpisao četvorogodišnji ugovor sa Real Madridom uz odštetu od čak 76 miliona evra, što je i do dan danas jedna od najviše plaćenih odšteta u istoriji fudbala. Zidane je vrlo uspešno krenuo sa Real Madridom. U finalu Lige šampiona 2002. u Glazgovu postigao je gol volejem za 2-1 i pobedu nad Bayer Leverkusenom. Iduće sezone Real je uz španski superkup osvojio i evropski, a Zidane je proglašen najboljim igračem 2003. godine u izboru FIFA. Uprkos tome što je postigao svoj prvi hat-trik u pobedi 4-2 protiv Sevilje, Zidanova poslednja sezona nije bila uspešna. Real je brzo ispao iz španskog klupa i Lige šampiona i sezonu je završio sa 12 bodova za ostatka za prvakom Barcelonom. Dana 7. maja 2006. Zidane je protiv Villareala na stadionu Santiago Bernabeu odigrao svoju poslednju utakmicu za Real Madrid. Zidane je svoju prvu utakmicu za reprezentaciju odigrao 17. avgusta 1994. u prijateljskoj utakmici protiv Češke i na toj utakmici je postigao 2 gola. Nastupio je na evropskom prvenstvu 1996. u Engleskoj gde je Francuska u polufinalu poražen od Češke nakon izvođenja 11 teraca. Na svetskom prvenstvu u Francuskoj Zidane je postigao 3 gola, od čega 2 u finalu protiv Brazila, kog je Francuska pobedila sa 3-0 i tako osvojila svoj prvi naslov svetskog prvaka. Zidane je bio ključni igrač Francuske na evropskom prvenstvu 2000. gde je odličnim igrama i presudnim golovima pomogao svojoj reprezentaciji da osvoji naslov prvaka. Francuska je tako pobedivši u finalu Italiju postala prva reprezentacija nakon zapadne Nemačke koja je 1974. istovremeno bila i svetski i evropski prvak. Zbog povrede Zidane nije mogao igrati prve dve utakmice za Francusku na svetskom prvenstvu 2002. Zaigrao je u trećoj utakmici, ali ni on nije mogao pomoći reprezentaciji da pobedi i izbori plasman u osminu finala, pa je Francuska završila prvenstvo već u prvoj fazi bez postignutog pogotka.
Na evropskom prvenstvu 2004. Zidane je u sudijskoj nadoknadi doneo pobedu Francuskoj protiv Engleske, postigavši gol iz slobodnog udarca i iz 11 terca. Međutim, Francuska je u četvrtfinalu poražena od kasnijih pobednika Grčke. Nakon poraza, Zidane je nakratko završio svoju reprezentativnu karijeru, da bi se 3. augusta 2005. vratio na nagovor francuskog selektora Raymonda Domenecka da pomogne Francuskoj da izbori nastup na svetskom prvenstvu. Dana 27. maja 2006. Zidane je protiv Meksika zabeležio jubilarni 100. nastup za reprezentaciju i tako postao jedan od četvorice igrača koji su nastupili za francusku reprezentaciju više od 100 puta. Osim njega, taj uspeh su ostvarili Marcel Desailly, Didier Deschamps i Lilian Thuram. Na svetskom prvenstvu 2006. Francuska je, iako pre prvenstva nije bila izraziti favorit, stigla do finala protiv Italije, za koju je Zidane najavio da će mu to biti poslednja utakmica u karijeri. U finalu Francuska je povela Zidanovim golom iz 11 terca, čime je on postao tek četvrti igrač uz Pelea, Breitnera i Vavu koji je postigao gol u dva različita finala svetskih prvenstava. Međutim, do kraja regularnog dela Italija je izjednačila sa 1-1, a Zidane je u 110. minuti produžetaka zaradio isključenje nakon što je glavom udario Marka Materazzija koji ga je prethodno vredio. Francuska je finale izgubila nakon izvođenja 11 teraca, a Zidane je, uprkos tom incidentu, dobio zlatnu loptu za najboljeg igrača turnira. Hvala vam što ste ostali do samog kraja ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno lupite like, a također se možete i pretplatiti na kanal, jer nas ovakav materijal čeka i u budućnosti.